Prestojećeg vikenda se nastavlja šampionat u fudbalskoj superligi utakmicama 22. kola šampionata. Posle obavljenih priprema u Turskoj, Dinamo kao domaćin u Surdulici dočekuje Spartaka i Subotice. Dinamo je u nezavidnoj poziciji na tabeli, a i Subotičani su u ugroženoj zoni, iako imaju 9 bodova više od vranjskog tima. Ako želi opstanak u ligi, Dinamo mora da pobeđuje na domaćem terenu. Radnik iz Surdulice gost je Proleteru u Novom Sadu. I Proleter i Radnik imaju isti broj bodova i konkurišu za play-off. Ko pobedi, bit će bliži plasmanu na 8. poziciju koja garantuje borbu za prvaka države. U prvoj futsal ligi na programu su mečevi 13. kola. KMF Vranje dočekuje u nedelju Novu Pazovu, tim koji je drugi na tabeli. Vranje ima 7 bodova i nalazi se na 10. mestu na tabeli u zoni ispadanja, dok Nova Pazova ima 10 pobjeda i 30 bodova. Gosti su iskusna i dobra ekipa, ali Vranje nema alternativu i mora da pobedi ako želi opstanak u ligi. Derbi 18. kola i možda utakmica koja određuje prvaka lige igraće su Surdulice u takmičenju prve regionalne košarkaške lige Istok. Sastaće se domaćin Radnik i Morava iz Vladičino Hana. Radnik je prvi sa 32, dok je Morava druga na tabeli sa 31 osvojenim bodom. Dva vrlo iskusna tima koje u svojim redovima imaju možda i nekoliko najboljih igrača u ligi moraće da odluče ko je bolji u ovom trenutku. U prvom delu sezone Morava je na svom terenu pobedila Radnik, pa surdulički košarkaši žele revanš. Ako pobedi Radnik, ostaće glavni kandidat za prvo mesto i prelazak u drugu ligu, zajedno sa fair playem iz Niša. U slučaju pobede Morava oni će se priključiti Radniku na prvo mesto, pa će tri tima konkurisati za najviši plasman. Utakmica se igra u subotu u 17:30.